Trebinska policija u mjesu Dražindov na ulazku u grad Trebinje iz pravca Ljubinja 31. decembra zaustavila je kamion na kojem je bio natovaren skupocjeni automobil Rolls Royce, Royce model Vrejt vrijedan nevjerovatnih 330.000 evra. Prema nezvaničnim informacijama, vozač kamiona krenuo je iz posušja za Podgoricu, ali nije imao sve potrebne papire za transport automobila, koji se sada nalazi u krugu Centra javne bezbjednosti Trebnje i tu će biti zadržan dok se ne utvrde sve pojedinosti. Još uvijek nije poznato ko je vlasnik samog automobila, da li skupocijeni Rolls Royce ima svu dokumentaciju, ali je očigledno da je nekome u Crnoj Gori pokvareno novogodišnje slavlje. U centru javne bezbjednosti Trebinje nismo dobili dozvolu za snimanje Rolls Royce-a jer je, kako nam je rečeno, istraga još uvijek u toku.